Javno komunalno preduzeće Dunav iz Velikog gradišta obaveštova korisnike u naselju Tribrode da je zabranjena upotreba vode za piće i selskog vodovoda kao i pripremu hrane, shodno rešenju Ministarstva zdravlja, odsek za sanitarni nadzor Požrevac od 31. 2018. jer nije zdravstveno bezbedna. Zabrana će trajati dok se odgovarajućim rezultatima analiza uzoraka ne dokaže zdravstvena bezbednost i obezbedi stučno. Mišćenje oglašćene ustanove da se voda iz ovog seoskog vodovoda u Tribrodu može koristiti za piće.